Čovjek nema znanja, nije učio kod učenih ljudi i onda hoće da bude muftija. Završio fakultet, ja sam učio na finom, na kom finom, ja rabbi, se filozofija učio. Fin, po čemu fin, ja. La havla, pomiješano muško i žensko na nastave, to im šarijat, nije Allah naš. Šarijat da se miješa na času muško i žensko, šarijat ima svoj prostor. Slušaj Arabe koji stalovi, nije zabranjeno da uči jedno mesčidu. Ali to što se dogodilo u ovom vaktu i vremenu, da nema razlike između muška i ženska, sve isto. La havla wa la kuvvete illa billah. Došla hutbe da drži na finu, a? Iz Amerike, još, hutbe drži žena. Događaj, to je savremeni, kaže Islam. U Islam nije savremen, imaju savremeni za Islam. La havla wa la kuvvete. To iskrivljavanje dina, svojstvo Jevreja. To prokletstvo i ono što Allah daje, koliko kazna Allah na sebe navlače, tek na sudnjem danu će takvi vidjeti koji su govorili mnogo što šta, da brda propadnu od onoga što su rekli Arabi i čemu pozivaju. Zato ovo što govore Abdullah ibn Mas'ud nije džaba spomenuto ovim poglavljima koji govore o novotarijama i nečemu. Kada je ulema sakupljala tragove oni koji znaju što znači opasnost u unošenju u din onoga što nije od dina.